Dragi prijatelji, poštovani predsjedniče opštine Nikšić, predsjedniče Skupštine opštine, odbornici, uvaženi direktore, zadovoljstvo mi je što sam večeras ovdje sa vama i što imam priliku da vam se obratim povodom obilježavanja 13. godišnjice rada javne ustanove Dnevni centar za djecu sa smetnjama u razvoju i osobe sa invaliditetom. Osjećam posebnu emociju dok vam se obraćam, imajući u vidu humanost misije ove ustanove i njen značaj za cjelokupnu društvenu zajednicu. Obezbjeđivanja sveobuhvatnog servisa socijalne zaštite djece sa smetnjama u razvoju i licima sa invaliditetom koji u značajnoj mjeri utiče na njihovu socijalizaciju i rehabilitaciju, ali i na pružanje adekvatne stručne podrške njihovim roditeljima, ispit je čovječnosti i solidarnosti društva u kome živimo. Stoga je važno da država, ali i lokalna samouprava, prepoznaju važnost posla koji radite u ime svih nas, kroz omogućavanje adekvatnih uslova za rad dnevnog centra. Kao predsjednik Crne Gore, obećavam da ću biti snažna podrška radu vaše i sličnih institucija u našoj zemlji. Nijedno lično svojstvo ne smije biti razlog da bilo ko od nas izgubi pravo na dostojanstveno odrastanje i život. Spremnost da pomognemo jedni drugima važna je odlika koja nas čini ljudima. Posebno sam ponosan kada vidim da je značajan dio vašeg 13-godišnjeg pregalaštva posvećen djeci sa smetnjama u razvoju, u čijim očima i srcima dnevni centar predstavlja sunce prema kome šire svoje ruke, nailazeći na toplinu i razumijevanje. I u tom smislu ne mogu, a da se ne prisjetim lijepih stihova koje jednom napisa vaš sugrađanin, veliki Dragan Radulović. Svako svoje sunce ima, prema kojem radost leti, sa rukama ko krilima, sva su djeca suncokreti. Rukovodstvu i zaposlenima u dnevnom centru želim da odam priznanje zbog predanog i požrtvovanog rada koji ovu ustanovu čini važnim činiocem u sistemu socijalne zaštite u Crnoj Gori. Dosadašnji rezultati vaše ustanove garant su da ćete i u vremenima koja dolaze davati neprocjenjiv doprinos socijalizaciji i unapređenju kvaliteta života djece sa smetnjama u razvoju i lica sa invaliditetom, bivajući tako njihov pouzdan oslonac. Živjeli i sa srećom.